Uvaženi gledaoci radio televizije Novi Pazar, dobroveče. Počinje centralna informativna emisija Dnevnik. Na samom početku Dnevnika da pogledamo kratak pregled najvažnijih vijesti i događaja dana. Stomatološko odjeljenje Novopazarskog doma zdravlja dobilo novu savremenu opremu vrijednu preko milion dinara. Savjet za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti, Savjet za bezbednost i Savjet za međunacionalne odnose grada Novog Pazara zasjedali danas sa ciljem zajedničkog djelovanja na eliminaciji svih oblika nasilja nad ženama. Iako su svi magistralni i regionalni putni pravci prohodni, nadležni podsjećaju da je neophodna upotreba zimske opreme, naročito u višim planinskim predjelima, tokom vikenda očišćene gradske ulice. Upravni odbor fudbalskog kluba Novi Pazar na večerašnjoj skupštini podnio ostavku. Obaveze oko kluba preuzeo grad, budući zainteresovani financijeri kluba mogu se javiti u roku od 15 dana. Meteorolozi za sutra najavljuju pretežno sunčano vrijeme sa porastom dnevne temperature. U Novom Pazaru bit će 13 stepeni. Znate li koje su hrenovke dobile Best Buy nagradu? Predstavljamo vam pobjednike koje ste vi izabrali. Hrenovke ovako su sočne, moćne, slasne, uvijek neodoljivog okusa i s razlogom na dobrom glasu. Best Buy hrenovke ovako. I ove godine u Novom Pazaru tradicionalni i nikada veći novogodišnji vašar. Sportska dvorana Pendik. Od 25. do 29. decembra. Kupujte po ekstremno niskim cenama. Novogodišnji vašar, dvorana Pendik. Stomatološko odjeljenje Novopazarskog doma zdravlja dobilo je novu savremenu opremu vrijednu 1.132.800 dinara. Nova stolica i fiziodispenzer poboljšat će kvalitet usluge koju pacijenti dobijaju na ovom odjeljenju. Kako je rečeno za radioteleviziju Novi Pazar, ovo je početak nabavljanja stomatoloških stolica, pa se naredne godine očekuju još dvije nove. Ovo je stomatološka stolica koja je na zubnom odjeljenju Doma zdravlja od 1977. godine. Na njoj je popravljeno i izvađeno na hiljade zuba, ali su na njoj i odrastale generacije pacijenata koji su dobijali korisne savete o održavanju oralne higijene. Nju je nakon toliko godina zamenila potpuno nova stolica i sve stomatologe obradovala, ali i obavezala da nastave sa kvalitetnim radom. Dobili smo kompletnu stomatološku stolicu novu. Dobili smo kompletne propratne instrumente, nasadne instrumente, visokog kvaliteta VHS, to će znati svi stomatolozi koji se bave stomatologijom. Dobili smo naravno i terapeutsku stolicu, sve što ide uz jednu stomatološku ordinaciju sa ovom stolicom. Nekoliko ordinacija dalje i oralni hirurzi imaju razloga za zadovoljstvo. Dobili su novi fiziodispenzer koji će im pre svega olakšati, ali i ubrzati intervencije. Kako je našoj ekipi objašnjeno, ono što je nova stolica za odeljenje dečje stomatologije, to je ovaj fiziodispenzer za oralnu hirurgiju. Nova oprema nabavljena je iz sopstvenih sredstava Doma zdravlja. Kako je načelnica rekla, ni ona lično nije mogla da veruje da su počeli zamjene starih stolica novim stolicama koji izgledaju kao svemirski brod. Reći ću da je vrijednost kupljene opreme 1.132.000 dinara, to je 10.000 eura, uloženo je samo u ovoj godini što se tiče medicinske opreme u stomatologiji. Plan je da, rukovodstvo planira da sljedeće godine nabavi još najmanje dvije stolice koje što smo pokazali kod načelnice. Cilj nam je ipak da te stolice budu usmjerene kod lekara koji imaju najviše pacijenata, koje imaju najviši broj izvršenih ovih stomatoloških usluga, tako da motivišemo i njih, a da opet kažemo da nikog nismo zaboravili. Kako je istaknuto iz menadžmenta Doma zdravlja, u stomatološku službu je u poslednjih 5 godina dosta uloženo. Nabavljeni su novi instrumenti i alati u vrednosti od preko milion dinara, zamenjen je stari nameštaj, a nabavljena je i savremena kompjuterska oprema. Na ovome se neće zaustaviti. Udruženje građana Otvorena ruka juče je u mjesnoj zajednici Bele vode organizovalo besplatne ljekarske preglede i podjelu humanitarne pomoći za staračka domaćinstva iz sela Sagolije. Snijeg koji je prethodne noći zavejao planinu nije omeo zainteresovane za ovu akciju da peške ili kolima dođu do seoske ambulante na pregled.
Nafo Zahović pešačio je sa suprugom 3 km po visokom snegu iz sela Muhovo do ambulante u Belim Vodama. Pa po snegu prije sat ne mogu da stignem, ali jedino i put nije slab isto, je loše put i to. Ovde jedino možete da se pregledate kod lekara? Samo ovde u Belim Vodama, tu imamo te zdravstvene kartone. Da mi odeš, na primjer, za Pazartove, neće da te prime zbog imate, kaže, ambulantu u Belim Vodama. Momčilo Pavićević je iz Radaljice, udaljene 7 km. Pa kolima sam došao, ali teško je to. Pod put ili kada smo došli, to je katastrofa bilo. Vuko traktor, vukli traktor u kolana kada došao i tako. Šta je vaš problem zdravstveni? Šta ćete reći na lekaru? Inače, dijabetičar, već 20 godina dijabetičara, imam osjećaj nešto pluća, malo me nešto probada, pa rekao, došao sam da pogledam to što da. U akciji Otvorene ruke uključena su 4 medicinska radnika, 2 lekara i 2 medicinske sestre. Za bolesnike su obezbeđeni i besplatni lekovi. Pa pacijenti i meštani ovakvih manjih sredina u okolini Pazara uglavnom su hronični bolesnici, uglavnom imaju kardiološke smetnje, dijabetičari, hipertoničari. Danas smo došli da obiđemo meštane Bijelih Voda, da pružimo pomoć zdravstvenu i da kao ispred udruženja Otvorena ruka pružimo i pomoć u smislu nekih namirnica, pomagala. Lekari će obaviti besplatne lekarske preglede, davati besplatne lekove, dok će druga ekipa, znači zajedno sa jednim lekarom, obići 10 porodica u Bijelim Vodama slabijeg imovinskog stanja, gde ćemo podijeliti pakete sa osnovnim životnim namirnicama i pružiti normalno pregled lekarski koji će obaviti naš lekar koji ide s nama. Vršnjačko nasilje, fizičko i psihičko, postaje ozbiljan društveni problem. Stručnjaci kažu da sa djecom treba razgovarati i pružiti im oslonac u svakom smislu. O ovim temama danas su razgovarali učenici Novopazarske gimnazije sa učenicima osnovne škole Ćamir Sijalić. Današnje prvo za zajedničko zasjedanje Saveta za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti Saveta za bezbednost i Saveza za međunacionalne odnose grada Novog Pazara imalo je za cilj da se podvuče delotvorna primjena obavezujuće Istanbulske konvencije iz 2011. godine koja podrazumijeva aktivnu borbu i delotvoran preventivni rad na eliminaciji svih oblika nasilja nad ženama i djevojčicama. Sastanak je organizovan na inicijativu Kulturnog centra Damada. Predsjedavala je predsjednica Skupštine grada Novog Pazara Pazara Ifeta Radončić. Ovaj prvi zajednički sastanak bio je od velike važnosti jer su na njemu izneti podaci o tome koliko se često dešavaju nasilja nad ženama kako u svetu, državi, a i u našem bližem okruženju i razmatrane sve mogućnosti kako se u buduće takve stvari ne bi dešavale. Predsjednik Saveta za bezbednost grada Novog Pazara, Hajrudin Hajrović, kazao je da u današnjem društvu žene i muškarci treba da budu partneri, a nikako suprotstavljene strane ili, ne daj Bože, žrtve nasilja. Siguran sam da će se u budućnosti ova tema više etablirati u javnosti i da će ona uroditi plodom na taj način što će žene u budućnosti biti zaštićenije, voljenije, poštovanije i ravnopravnije u našem društvu. Kulturni centar Damad je imao zadovoljstvo što je inicirao jedan ovako važan sastanak, rekla je direktorka Zibija Šarenkapić i dodala. Kad je nasilje nad ženama u pitanju, opšte je poznato da to nije konfrontirajuće stranačko pitanje, nego opšte društveno pitanje. Kampanju 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama podržao je i učešće uzeo Savet za rodnu ravnopravnost. U našem gradu, odnosno u celoj Srbiji, postoje problemi o kojima se godinama govori, međutim sve to očigledno nije bilo dovoljno jer je poražavajući podatak koliko je nasilja nad ženama izraženo. Sastankom je predsedavala predsednica Skupštine grada Ifeta Radončić, koja je između ostalog istakla. Sve ovo što se sprovodi kao nasilje nad ženama, nad populacijom uopšte, mislim da poseban odjek ima na zaštitu dečje populacije od najmanje pa do uzrasta do kad se računa dijete i nadam se da ćemo mi aktivnije u narednom periodu raditi na tome.
U realizaciji ovog projekta učešće je uzela i policijska uprava u Novom Pazaru. Ovo je ujedno i prilika da ispred policijske uprave kažem da mi o bezbednosti naših građana vodimo računa tokom cele godine, a ne samo kada se sprovode ovakvi projekti. Zato pozivam sve sugrađanke i sugrađane da prepoznaju nasilje i isto prijave, a mi smo tu da pravovremeno reagujemo, jer nasilje neće prestati, ono se samo odlaže. Ovakve i slične aktivnosti koje imaju za cilj da utiču na smanjenje nasilja nad ženama i nasilja uopšte govore o tome da se sva ljudska bića rađaju slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima. Međunarodni dan ljudskih prava je prilika da se podsjetimo da smo svi rođeni jednaki. Boja kože, vjera, nacija, seksualna opredjeljenost, invaliditet ne smiju biti prepreka u poštovanju jedni drugih. Postoje samo dobri i loši ljudi. Različitost u našem društvu bi trebalo da nam bude prednost u izgradnji društva zasnovanog na poštovanju drugačijeg i drugih, rekao je predsjednik odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova Meho Omerović. On je istakao da se zajedno moramo boriti protiv svih oblika ekstremizma, te da svakom građaninu obezbjedimo jednaka prava. A dijeljenjem flajera i razgovorom sa građanima Novog Pazara, akademska inicijativa Forum 10 obilježila je Međunarodni dan ljudskih prava. Ova aktivnost održana je u okviru projekta Tolerancija, to si ti. Uličnom akcijom pod nazivom Tolerancija, to si ti, akademska inicijativa Forum 10 obeležila je Međunarodni dan ljudskih prava. Mladi iz Novog Pazara i Tutina imali su prilike da razgovaraju sa građanima Novog Pazara o toleranciji i borbi protiv različitih oblika diskriminacije u društvu. Prolaznicima je podeljen i promotivni materijal. Dobro jutro, pozdrav vašim gledalcima pre svega i hvala na pozivu. Kao što ste već rekli, mi smo juče jednom uličnom akcijom na gradskom šetalištu kod Sebilja u centru Novog Pazara obeležili Međunarodni dan ljudskih prava. Sa nama su bili mladi ljudi iz Novog Pazara i Tutina koji su prolaznicima, građanima Novog Pazara delili promotivni informativni materijal i sa njima razgovarali o značaju tolerancije i borbe protiv diskriminacije. Obeležavanje Dana ljudskih prava ne završava se dakle juče, nastavljamo to obeležavanje i u četvrtak, 14. decembra u Novom Pazaru ćemo organizovati okrugli sto na temu borbe protiv diskriminacije. Sa nama će biti predstavnici regionalne kancelarije poverenika za ravnopravnost u Republici Srbiji, predstavnici lokalne vlasti, odnosno lokalne samouprave i nevladinih organizacija, i pokušat ćemo da damo jedan presek stanja kad je u pitanju borbe protiv diskriminacije na lokalnom nivou, a tiče se onoga što rade lokalne samouprave i nevladine organizacije. Ova akcija organizovana je u okviru projekta Tolerancija, to si ti, koju akademska inicijativa Forum 10 realizuje u partnerstvu sa Forumom za kreativno delovanje Fokret i Tutinskom inicijativom mladih. Ovaj projekat finansira se iz budžeta Republike Srbije preko Kancelarije za ljudska i manjinska prava. Đaci Novopazarske gimnazije bili su gosti, ali i predavači u osnovnoj školi Ćamil Sjarić, gdje su održali tribinu na temu vršnjačko nasilje u školama. Tribina je bila interaktivnog tipa gdje su učenici ove škole mogli da postavljaju pitanja psihologu, ali i đacima, odnosno predstavnicima Đačkog parlamenta Novopazarske gimnazije. Vršnjačko nasilje i nasilje među mladima je jedna od prioritetnih tema u našem društvu, a cilj je kroz zajednički program i aktivnosti uticati na formiranje stavova mladih o neprihvatljivosti ovog vida ponašanja, kao i razvijanja tolerancije. Istakla je između ostalog psiholog Novopazarske gimnazije Nezrina Nicević. Današnja radionica, tačnije predavanje, je interaktivnog tipa, što znači da će oni moći da postavljaju pitanja kako meni, tako i mojim gimnazijalcima, odnosno predstavnicima učeničkog parlamenta. Mi bismo okvirno mogli nazvati ovaj program, ovu aktivnost, gimnazijalci osnovcima. Školski psiholog Nevzeta Murić-Skarep je istakla da djeca često nisu svjesna svog nasilnog ponašanja, te da je neophodno razvijati svijest o ovom društvenom problemu djeci, ali i kod roditelja i prosvjetnih radnika. Ono što je jako bitno jeste znati kako reagovati kada se nasilje desi. Neki roditelji i nastavnici nisu često spremni da reaguju na ta nasilna ponašanja. Treba razgovarati sa decom, znači
dati im mogućnost da oni shvate da imaju podršku od roditelja, od nastavnika, od pedagoško-psihološke službe, da bi takođe i potrebno vaspitavati kako da tu negativnu energiju ispolje i da potroše na neku drugačiji vid, ne na nasilan način. Učenici Novopazarske gimnazije ističu da ovakvim i sličnim tribinama žele da daju primjer mlađim generacijama, te da im budu dobar uzor u svim društvenim sferama. Ovo predavanje ima za cilj da podigne svest mladih o vršnjačkom nasilju i to je pojava koja se više uzima mah u 21. veku i cilj nam je malo da proširimo znanje i da damo neke načine kako će to vršnjačko nasilje da bude manje zastupljeno. Psiholozi i oni koji se bave proučavanjem ljudskog ponašanja i karaktera, vaspitavanjem i učenjem smatraju da se protiv vršnjačkog nasilja najbolje bori neprestanom pričom o njemu, ukazivanjem i osvešćivanjem ovog problema. Bitno je na vrijeme uočiti probleme, edukovati roditelje, kao i kadar koji direktno radi sa nasilnicima i žrtvama nasilja. Zbog nesavesnih vozača, pojedini putni pravci u okolini Novog Pazara bili su blokirani. Koliko su putevi prohodni i šta sve može da izazove nekorišćenje zimske opreme, saznajte u večerašnjem dnevniku. Ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik generalštaba Ljubiša Diković prisustvovali su sa saradnicima preuzimanju novih kamiona pribojskog FAP-a urađenih za potrebe Vojske Srbije. Prema predajom 10 novih specijalizovanih vozila FAP-1118, obnovljena je nakon više decenija pauza ponovna saradnja Vojske Srbije i ovog nekada svjetski poznatog giganta za proizvodnju kamiona i autobusa iz Priboja. Nakon obilaska pogona i razgovora sa radnicima FAP-a, ministar odbrane Aleksandar Vulin nije krio zadovoljstvo uspješnim početkom realizacije ugovora vrednog 299,5 miliona dinara, koji je još jednom dokazao ispravnost opredeljenja vlade i Vojske Srbije da se oslanja na pamet i znanje domaće privrede. Vojska Srbije će se ponašati u skladu sa naređenjem vrhovnog komandanta Aleksandra Vučića, koji nam je na poslednjem referisanju rekao da moramo da vojsku učinimo jakom, zadovoljnom, tehnološki modernom, opremljenom i naravno da sve što radimo, radimo tako da bi razvijali domaću privredu. Svako ulaganje u Vojsku Srbije je ulaganje u Srbiju. Svaki dinar koji odvojimo više za Vojsku Srbije jeste dinar koji će se pokazati na konkretnom životnom standardu naših građana. Izražavajući zahvalnost radnicima i rukovodstvu FAP-a što su uspjeli da proizvedu kvalitetno vozilo koje je u prethodnih 7 dana prošlo sve testove u najtežim uslovima i vremenskim prilikama, načelnik generalštaba Ljubiša Diković i lično se uverio u kvalitet novog FAP-ovog vojnog kamiona 1118. Ovo vozilo koje ste vidjeli apsolutno odgovara potrebama vojske, njega odlikuje dobra prohodnost, velika izdržljivost, snažno je to vozilo, pogodno za upotrebu u svim vremenskim uslovima. Predsjednik opštine Lazar Rvović zahvalio se ime radnika i građana Priboja, predsjedniku vlade i ministarstvu odbrane što su verovali u FAP i kroz uspešno završen proces restrukturiranja ponovo udahnuli život ne samo Priboju, već i široj regiji i celokupnoj kooperantskoj industriji u Srbiji. Još jedna od potvrda da država Srbija i tekako vodi računa o Priboju, o celom ovom području, jer FAP nije samo Priboj. Pokretanje FAP-a pokreće se ceo ovaj kraj, stvaraju se uslovi da ovde ostane i opstane narod na ovim prostorima. Oko 270 radnika FAP-a angažovanih na izradi još 10 poručenih vojnih vozila očekuje i ponovni početak proizvodnje 40 kamiona za potrebe industrije Srbije, kao i obnavljanje ugovora sa kupcima iz Alžira i Egipta. Zbog nesavjesnih vozača koji su na put krenuli bez zimske opreme, tokom vikenda bilo je problema na putnim pravcima prema Kopaoniku i Sjenici, pa je u jednom dijelu dana saobraćaj na tim putnim pravcima bio blokiran. Svi putni pravci su očišćeni i prohodni za normalno odvijanje saobraćaja. Očišćene su i glavne gradske ulice u Novom Pazaru. Zbog visine snežnih nanosa, putevi trećeg prioriteta Bare Kumanica i deonica Raždaginja Buđevo su danas bili neprohodni. Tokom vikenda put prema Kopaoniku i Sjenici bio je blokiran, uglavnom zbog nepoštovanja saobraćajnih propisa. Direktor akcionarskog društva Novi Pazar Put Nermin Ljajić kaže da su zbog nepažnje pojedinaca ispaštali svi učesnici u saobraćaju. Protekli vikend je bio izražen sa dosta problema, jer učesnici u saobraćaju
su pravili takve, izazivali probleme i takve situacije da je na pojedinim deonicama bilo i zastoje u odvijanju saobraćaja. To su putni pravci Rudnica-Kopaonik, gde su autobusi, nažalost, koji voze putnike, pošli na planinu na Kopaonik bez neophodne zimske opreme, znači lanaca i zimskih guma, i oni se popreče na kolovozu, naše vozilo ne može ni da priđe od kolone druge vozila, niti da izvrši nekakve intervencije. Radnici gradske čistoće očistili su centar grada, ali je leda na ulicama u jutarnjim i večernjim časovima bilo, jer zbog niske temperature se on nije mogla da reaguje. Direktor ovog preduzeća Emin Omerović apelovao je na vozače da budu oprezni u saobraćaju. Mi smo uspjeli ulice prvog prioriteta da oplužimo od snijega, da bacimo so. Prešli smo na ulice drugog i trećeg prioriteta. U većini tih ulica drugog i trećeg prioriteta je bačena so, ali su temperature niske i ne reaguje so. Zamolio bih vozače, učesnike u saobraćaju, pešake također da obrate pažnju. Očekuje se otopljenje kako danas i sutra. So će odraditi, čim osjeti malo više temperature, so će odraditi svoj posao i nadam se da će ulice u svih prioriteta vrlo brzo biti u jednom normalnom stanju. Omerović dodaje da je već mjesec dana otežan put prema deponiji Golo Brdo, ali da građani to neće osjetiti, jer su se do sada radnici gradske čistoće uspješno izborili sa svim problemima. Malinari i cijele zapadne Srbije okupili su se u Prijepolju kako bi iskazali nezadovoljstvo zbog niske otkupne cijene malina, ali i odnosa države i hladnjačara prema njima. Uslijed jake kiše, oko 800 malinara prvo su održali sastanak u velikoj sali Doma kulture. Poslije toga spontano su prošli centralnim gradskim ulicama, a zatim izašli na magistralni put koji vodi prema Crnoj Gori, gdje su na jedan sat blokirali saobraćaj. Iako je sneg okovao malinjake, a rod završio odavno na rafovima evropskih marketa, poljoprivredni proizvođači ne odustaju od svoje borbe za isplatu razlike u ceni za ovogodišnji rod koji su predali hladnjačarima. Nezadovoljni otkupnom cenom koja se kretala od 130 do 150 dinara, malinari iz zapadne Srbije okupili su se u subotu, tačno u podne u Prijepoljskom domu kulture, gde su za svoju muku optužili hladnjačarski lobi, ali i podsjetili na obećanje ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića da će rod biti plaćen od 170 do 190 dinara. Mi smo se skupili ovdje danas da na ovaj način izrazimo svoje nezadovoljstvo tim što su pregovori propali. Hladnjačari su digli ruke od nas, država je digla ruke od nas, ovi poljoprivredni proizvođači treba da preispitaju svoj položaj. Očekujemo znači da ispuni vlada ono što je obećala, a to je gospodin Nedimović obećao na sastanku vladi cena minimalna maline 180-190 dinara. Ali ovi što treba da dođu i da daju tu cenu krajnjem hladnjačaru ili država, i gospod Bog su se izgleda udružili danas protiv nas. U gradu na Limu, gde je svaki četvrti stanovnik nezaposleno lice, proizvodnja maline bila je za mnoge jedini siguran izvor prihoda. Ipak ovogodišnja niska cena nije mogla da pokrije ni osnovne troškove proizvodnje, te stoga razmišljaju o smanjenju zasada za iduću godinu. Ne planiramo dalje ni da radimo, pravo da ti kažem, možda već ljudi su bili uzmeli u zakup, odustaju, otkazuju taj tu zakupninu. No, velikom gubitku smo za ove godine, za maline, jer nas je potrepio dva puta snijeg, grad, suša, sve, nikakve pomoći nismo dobijali, ništa. Uvijek ista obećanja, iste laži, iste prevare. Prevarili su nas. Na informaciju da je nedavno sa granice vraćena pošiljka malina iz Srbije namijenjena mađarskom i nemačkom tržištu, zaražena norovirusom iz Udruženja poljoprivrednih proizvođača Limska dolina, koja je bila i organizator subotnjeg protesta, gledaju kao na vešt spin hladnjačara koji žele da izbegnu doplatu malinarima. Obično kad se neki događaj radi, kad se očekuje podizanje cene maline, kad se očekuje da dignu, kad narod ide na proteste, njima obično izbace, oni obično izbace informaciju u tom momentu da im se vraća malina. Subotnji protest malinara i blokada magistralnog puta samo je uvod u seriju okupljanja koje proizvođači jagodičastog voća najavljuju za naredni period u celoj zemlji.
U organizaciji radiotelevizije Turske u Antaliji u toku peti internacionalni medija trening za novinare koji je okupio predstavnike medija iz oko 70 zemalja. Među 162 učesnika Srbiju predstavljaju novinari Zeljka Petković i Galip Gicić. U toku je peti internacionalni medija trening koji organizuje Turska radio, televizija i ove godine u Antaliji. Iako je veliki broj novinara prisutan, oko 150 novinara iz više od 30 zemalja, čini mi se da su nekako najviše pažnju skrenuli novinari koji dolaze sa područja bivše Jugoslavije. U dnevniku razgovaramo sa koleginicom Aidom Rastoder, koja je tu ispred radio i televizije Crne Gore. Dobrodošla u dnevnik. Srdačan pozdrav za vaše gledaoce i naravno za sve sugrađane u Novom Pazaru. Reci nam, kakve su tvoje iskustva sa ovog međunarodnog tjedna? Bilo je zaista dinamično, možda se nekome čini da je bilo previše informacija za ovako jedno relativno kratko vrijeme, ali sve ono što se tiče novinarstva direktno ili indirektno, što može možda u nekim zemljama da se primijeni odmah, a u nekim je potrebno možda i vrijeme da se sve ono primijeni, ali u suštini radi se o tome da se dostignu najveći mogući standardi kad je novinarstvo u pitanju. I šta ćeš od ovih standarda koje smo imali priliku da prođemo za ovih 8 dana moći da primjeniš kroz svoje emisije, kroz svoju redakciju? Ono što je čini se svima bilo najupečatljivije je ono prvo predavanje koje smo imali, a odnosi se na brendiranje i stvaranje kratkoročnih ili relativno kratkoročnih strategija, na koji način bi trebao jedan medij da izgleda, odnosno šta je to što on treba da ponudi svom gledalištu. Tako da mislim da ćemo akcenat staviti na to, uz naravno sve ostalo što smo čuli ovdje tokom sesija. Ja se zahvaljujem na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, kroz nekih 20 minuta organizatori će uručiti i sertifikate predstavnicima medija iz cijelog svijeta sa područja bivše Jugoslavije. Ovdje se nalazi oko 10 novinara, a iz organizacije su najavili da će naredne godine čak 5 novinara televizije Novi Pazar predstavljati našu zemlju. Za dnevnik, Galip Gicić. U Novopazarskom muzeju RAS otvorena je izložba karikatura istaknutog ilustratora i karikaturiste iz Beograda Dušana Petričića. Izloženo je 40 karikatura koje na satiričan način govore o aktuelnim društvenim i političkim temama. Radovi Dušana Petričića zabavili su i podstakli na razmišljanje i publiku u Novopazarskom muzeju. Istaknuti karikaturista kaže da karikature predstavljaju njegov odnos prema stvarnosti i da mu one pomažu da preživi dešavanja koja ga okružuju, kako njega, tako i građane. Zapravo najznačajnija stvar koju ja trenutno radim posljednjih nekoliko godina, baveći se gotovo isključivo, ako apstrahujemo to, ja radim i druge stvari, kao što su knjige za djecu, recimo, je potpuno druga oblast, ali ove karikature su moj odnos prema stvarnosti u kojoj svi živimo. I u tom smislu je to za mene značajno. To je upravo ono što ja mislim o vremenu u kojem živimo i način da i ja preživim to vreme, misleći ovako i jednostavno stavljajući na tapet to što mislim da ne valje i što je loše po nas. U sklopu svoje djelatnosti muzej organizuje i izložbe slika, izložbe umjetničkih dela. Jedna od ovogodišnjih izložba je svakako i izložba karikatura našeg poznatog karikaturiste Dušana Petričića. Meni je zadovoljstvo da je muzej organizator i da je, evo, vidite sami ovako velika posjećenost i interesovanje naših sugrađana za ovo. Izložbu je otvorio kolega autora izložbe, također firmisani karikaturista Toša Borković. Na ovim prostorima nije se rodio veći umjetnik i majster u karikaturi ilustraciji kao što je Dušan Petričić. Njegova ilustracija uče djecu da maštaju, a karikature odrasle da ne spavaju, nego da se probude. Dušan Petričić prve karikature napravio je i objavio 65. godine i, kako kaže, svjedok je i kritičar različitih državnih zajednica, brojnih režima i vlasti. Petričić je na Akademiji primijenjenih umjetnosti diplomirao 1969. godine, a kao karikaturista i ilustrator radio je za Večernje novosti, Ekonomsku politiku, Kekec, Nin i Poletarac. Njegovi radovi će ostati u prostoru muzeja u narednih 15 dana.
Kulturno-umjetničko društvo RAS uspješno je organizovalo 14. po redu godišnji koncert. U prepunoj sali Kulturnog centra u Novom Pazaru punu pažnju skoro 3 sata zadržali su zajedno sa gostima Kulturno-umjetničkim društvom Moravac, Kraljevačka riznica i sa folklornim ansamblom Radivoje Domanović. Kako je bilo na koncertu, kratko prikazujemo u dnevniku, a opširnije u emisiji Reka pravoslavlja, koja je na programu u nedjelju 17. decembra od 12 časova. Odličan godišnji 14. po redu koncert Kulturno-umjetničkog društva RAS održan je prošle subote u prepunoj koncertnoj dvorani Novopazarskog kulturnog centra. Publici su se predstavili u punom sastavu i to sa školom folklora, dve pripremne postave, izvođačkim ansamblom, ženskom pevačkom grupom, guslarom i vokalnom solistkinjom. Gromoglasni aplauzi samo su im dali zadatak više da naredni 15. jubilarni godišnji koncert bude još bolji, što iz rukovodstva ovog kuda prihvataju, a i obećavaju. Što se nas tiče, mi ćemo nastojati da svaka naša manifestacija, da li je to godišnji koncert ili neka druga manifestacija humanitarnog ili nekog drugog karaktera na kojem kud učestvuje, pružimo maksimum. I nadam se da ćemo i u budućnosti raditi na novim koreografijama, novim izvedbama narodnih izvornih pesama i u tom duhu i tradiciji da predstavimo svoj grad, zemlju odakle dolazimo. Gosti na ovogodišnjem koncertu Kulturno-umjetničkog društva RAS bili su i KUD Kraljevačka riznica, KUD Moravac iz Zadrana i folklorni ansambl Radivoje Domanović iz Rače. Gosti, kako sami kažu, zadovoljni su svojim učešćem i gostoprimstvom domaćina i kažu da će se uvek odazvati pozivu kad god to bude potrebno. Ovo je mlad ansambul, 2014. godine je formiran, a inače baštini tradiciju račanskih amatera koja je duga preko 120 godina od kada datiraju prvi zapisi o prvim račanskim diletantskim društvima. Ova uprava u Novom Pazaru, nešto su oni sada tu pored mene, negdje ili iza mene da kažem, zaista se trude mnogo da mnogo pruže ovoj omladini, što se večeras i prikazalo brojnošću koliko ih je bilo na sceni. Želim da čestitam Kulturno-umjetničko društvo RAS, 14. godišnji koncert, i da doživi mnogo, mnogo, na primjer 114, 214 i tako, da njihova deca sa našim postanu prijatelji i naši da postanu sa njihovim prijatelji, tako da traje, mislim, što nam kažu, vekoj. A nakon zvaničnog dela i uspješno završenog koncerta, Kulturno-umjetničko društvo RAS, kao i svaki dobar domaćin, organizovalo je svečanu večeru i zabavu za sve učesnike, gde su se igrači i bolje upoznali, a neki možda sklopili, kako sami rekoše, prijateljstva za čitav život. Inače, da podsjetimo, pored mnogih sponzora, ovu kulturnu manifestaciju podržao je i grad Novi Pazar. U Beogradu je održano Kraljevsko nacionalno takmičenje u besjedništvu organizacije udruženja Kraljevina Srbija. Pod pokroviteljstvom Kraljevske porodice Karađorđević učestvovalo je 9 takmičara studenata univerziteta iz Beograda, Niša, Kragujevca, Novog Sada i Novog Pazara. Prvo mjesto osvojila je Maja Segedinac, student univerziteta u Novom Sadu, drugo mjesto Nevena Jolović sa univerziteta u Novom Pazaru, dok su treće mjesto podijelili Danilo Lučić i Nemanja Radević. U sportskom dijelu dnevnika govori kolega Miljan Minić. Dnevnik obiluje sportskim informacijama, no Miljane, vjerujem da sportsku javnost s nestrpljenjem očekuju. Dakle, ono što je bila tema sjednice Skupštine fudbalskog kluba Novi Pazar, i čini mi se da umjesto toga da li će fudbalski klub ostati u ovom rangu takmičenja, dobili smo sasvim nešto drugo. Dakle, nešto drugo je bilo glavna tačka te sjednice. Da, pre nešto više od sat vremena završene večerašnja skupština fudbalskog kluba Novi Pazar, na koji se nije diskutovalo o istupanju tog kluba iz Prve lige Srbije, jer je prethodno kompletan upravni odbor ovdašnjeg prvoligaša na čelu s predsjednikom Kemalom Mehmedovićem podneo ostavke, što je skupština jednoglasno prihvatila. Grad je preuzeo sve klubske obaveze, a zainteresovanim budućim financijerima ostavljen je rok od 15 dana da se jave i preuzmu vođenje kluba. Mehmedović je rekao da svi ljubitelji fudbala koji su sposobniji i finansijski jači mogu da preuzmu obaveze oko finansiranja kluba. Istakao je da je uprava imala dosta poteškoća, kao i da je dolazila u situaciju da bude prozivana i blaćena. Mi smo dali punu podršku svih koji su govorili, uzeli u obzir sve i predlog smo dali da mi dajemo ostavku
da ne bi mi sutra danas neko prozove, e oni su ugasili klub, e ovi nisu, ima ih dosta i ovih i onih. Mi smo dali ostavku na sve funkcije, da ne bi došlo da mi odlučujemo da li će klub izaći iz ovog ranga ili neće izaći. Bujrum, neka se formira novi upravni odbor, neka on sutra odluči da li klub da nastavi dalje. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac rekao je da je to grad koji najviše ulaže u sportsku infrastrukturu i fudbal, ali da su zakonom o sportu davanja ograničena. Maksimum koji Novi Pazar može godišnje da izdvoji za klub je 16,5 miliona dinara. Podržali smo odluku gospodina predsjednika Skupštine Kemala Mehmedovića, jednostavno da danas ne donosimo odluku, da ostavimo još 15 dana, jednostavno ako ima neko zainteresovani, da se javi da prihvati, da finansira klub. Grad Novi Pazar će i u narednom periodu sigurno nastaviti sa iznosom da finansira, da pomogne finansiranju fudbalskog kluba. Svi zainteresovani mogu se javiti na razgovor koji vide interes u ulaganju fudbalskog kluba, da jednostavno vidimo, jednostavno na jednim poslovnom, znamo da je fudbal postao biznis i jednostavno ljudi koji svi ulažu očekuju da imaju interes. I mi želimo da imaju oni interes u tog ulaganja u fudbalskom klubu, a Novi Pazar je sigurno to da im pomogne i, kao što sam rekao, da preuzme sve obaveze i još da pomogne finanski, da ustupi kompletnu fudbalsku infrastrukturu njemu na korišćenje. Skupštini fudbalskog kluba Novi Pazar prisustvovala su 52 delegata koji su uzeli učešće u dvočasovnoj diskusiji. Reprezentativac Srbije u atletici Elzan Bibić zauzeo je 31. mesto u konkurenciji 107 juniora na evropskom kros prvenstvu u slovačkom Šamorinu. Uprkos problemima s išijesom, 18-godišnji Novopazarac pretrčao je stazu dugu 6280 metara za 19 minuta i 26 sekundi. Pobedio je Norvežanin Jakob Ingebrigtsen sa 18 minuta i 39 sekundi. Dve sekunde sporiji bio je drugoplasirani Ramazan Barbaros iz Turske, dok je Francuzu Luju Žilaveru pripalo treće mesto sa 18:45. Bibić je bio jedini predstavnik Srbije na 24. evropskom prvenstvu u krosu. A odbikaši Novog Pazara pobedili su ekipu Jedinstva i Stare Pazove sa 3-0 po setovima 25-22, 25-21 i 25-22 u utakmici 9. kola Superlige. Pred oko 250 gledalaca meč u novopazarskoj dvorani Pendik trajao je sat i 18 minuta. Novi Pazar je prvi put ove sezone slavio bez izgubljenog seta, zadržavši 100% učinak u elitnom odbojkaškom takmičenju u Srbiji. Irfan Hamzagić sa 12 poena bio je najefikasniji kod domaćina. Marko Vukašinović dodao je 11, Aleksa Palomac i Marko Radosavljević po 10 poena za domaći tim. Što se tiče moje igre, pa ono, bilo je okej, nije bilo ništa senzacionalno, ali bitno da smo ostvarili tu pobedu, da smo završili, da kažem, ovaj prvi deo sezone sa svim pobedama i nastavljamo dalje da pobeđujemo kao što smo. Na drugoj strani Tomu Micić upisao je 9, Uglješa Pešut 8, a Miodrag Milutinov i Aleksandar Škrbić po 7 poena za Jedinstvo. Bilo je lepo igrati u vašoj atmosferi ovde. Mislim da smo naše šanse propustili u prvom setu. Nismo servirali kad je trebalo, nismo imali koncentraciju kad je trebalo. Padale su nam neke lake lopte. Ekipa Novog Pazara to znala lepo da iskoristi. Novi Pazar ima svih 9 pobjeda i ostao je na liderskoj poziciji u Superligi, dok je sastav iz Stare Pazove na 7. mesto sa 3 dobijene i 6 izgubljenih utakmica. Novopazarci će u narednom kolu gostovati Kraljevačkoj Ribnici, a Jedinstvo će dočekati ekipu Radničkog iz Kragujevca. Klub malog fudbala Novi Pazar pobedio ekipu Smedereva sa 5-1 u utakmici 11. kola prve fudbalske lige. Na prvenstvenu pauzu Novopazarci su otišli kao treći na tabeli s istim bodovnim učinkom kao i drugoplasirana Nova Pazova. Pred oko 200 gledalaca u dvorani Pendik, gosti su u utakmici poslednje kola jesenjeg dela šampionata poveli preko Aleksandra Zdravkovića u 14. minutu, ali je Jovan Cvetanović u 19. izjednačio na 1-1, što je bio i rezultat prvog dela meča. Dva gola za Novi Pazar u nastavku postigao je Nikola Micić, koji je mrežu rivala pogodio u 27. i 33. minutu, a u strelce su se upisali još Aleksandar Pavlović u 35. i Milan Mutavđić u 38. minutu. Malo smo loše otvorili utakmicu nego inače, tako da eto, prepustili smo to vojstvo ekipi Smedereva, koja ima sijaset iskusnih igrača, koji nisu uopšte za podcenjivanje. S obzirom na njihovo stanje na tabeli, mislim da igrački oni zaslužuju i veće to neko mesto u prvoj ligi. Što se nas tiče, dodali smo gas u drugom poluvremenu. Igrali smo mi prvo poluvremenu onako dosta korektno, međutim lopta nije htela u gol.
Posle toga drugo poluvreme smo dodali gas i u nekim momentima igre stvarno je došlo do izražaja ono što radimo cele polusezone i prethodnih nekoliko meseci u prethodnoj sezoni. Novi Pazar je treće plasirani tim lige sa 28 bodova, koliko ima i Nova Pazova na drugom mestu, dok je vodeći Ekonomac na maksimumu od 33 boda. Takmičenje se nastavlja 16. februara, kada će Novi Pazar dočekati beogradski tim Samopravo, dok će Smederevo gostovati Niškoj Kalči. Boško Đokić pobedom je debitovao na klupi košarkaškog kluba Novi Pazar. U utakmici 11. kola druge lige Srbije, Novopazarci su u Pendiku savladali ekipu Niškog Konstantina sa 92-53, po četvrtinama 28-14, 25-14, 19-18 i 20-7. Posle trojke Jovana Anđelkovića u trećem minutu, Konstantin je poveo se 7-5, a od tog trenutka sve je bilo u znaku domaćina. Maksimalnih plus 44, Pazarci su imali minut i 51 sekundu pre kraja. Ersan Bjelak pogodio iz kornera iza linije 6-75 za 92-48. Marko Ilić predvodio je tim Novog Pazara sa 17 poena, Mihajlo Todorović i Nikola Čvorović dodali su po 15, Dušan Filipović 12, a Tarik Brunčević 10 poena za plavo-bele. Najefikasniji u redovima Konstantina bio je Vukašin Đorđević sa 14 poena, dok su Jovan Drljača i Jovan Anđelković upisali po 12. Čestitam igračima i na pobjedi, ali pre svega na nekom pristupu utakmici i zalaganju. Da, bilo je to puno grešaka. Drugo, Konstantinu želim najbolje, imaju očigledno imaju i kadrovski problema i sa povredama, s manjim brojem igrača, ali što se kaže, brojimo pobjede sad. Na tom smo nekom put dalje. Promjena trenera uvek izaziva kod igrača neki pomak u tom nekom delu, hoće svi da se dokažu. Novopazarci su četvrti na tabeli, imaju 18 bodova, jedan manji od Mladosti i Smederevske Palanke i Zrenjaninskog Proletar Naftagasa, dok je Konstantin na 11. mestu sa 14 bodova. Novi Pazar će u 12. kolu gostovati Leskovačkom Zdravlju, ali će prethodno već u sredu dočekati ekipu Žarkova iz Beograda u ranije zakazanom susretu 13. kola druge lige. S druge strane, Konstantin će u 12. kolu biti domaćin Plani iz Velike Plane. Novopazarski teniser Hamad Međedović igrao je finale i dva polufinala na ITF turnirima istočnoafričke serije za igrače do 18 godina u Nairobiju. 14-godišnji reprezentativac Srbije bio je polufinalista na prvom i trećem turniru u glavnom gradu Kenije, dok je na drugom stigao do finala, a na svakom od tri takmičenja gubio je od dve godine starijeg prvog nosioca Erika Vanšelbojma iz Ukrajine. Uspesim u singlu Međedović je dodao jedno polufinale u konkurenciji dublova, gde je nastupio sa Lukom Petrovićem iz Velike Britanije. A sjenički biatlonac Ženi Savdić zauzeo je 96. mesto u sprintu na 10 km na Ibu kupu švajcarskom Lenzerheideu, dok su Ajlan Racić i Recep Hodžić završili kao 102. odnosno 117. u konkurenciji 121. biatlonca. Biatlonci i biatlonke iz Sjenice nastupili su i u trkama sprinta na juniorskom Ibu kupu austrijskom Obertilahu, gde najbolji utisak ostavila i Nesa Zekić. Ona je u prvom sprintu na 7,5 km u konkurenciji 99 takmičarki bila 84. a Berini Sinanović i Džilani Hašimović pripale su 88. i 92. pozicija. Zekić je drugi sprint na istoj deonici, završila na 79. mestu, Sinanović je bila 85. dok je Hašimović u cilj ušla kao 90. od 100 biatlonki. Kod muškaraca na 10 km među 132 juniora, Deniš Đeković je u prvom sprintu osvojio 110. Omar Hodžić 121. a Sabahudin Rastić 125. mesto. Đeković je i drugog dana bio 110. od 134 biatlonca, Omar Hodžić zauzeo 126. a Sabahudin Rastić 129. mesto. Zbog sanacije podzemnog kabla u srijedu 13. decembra u periodu od 8 do 16 časova bez struje će biti potrošači u ulicama doktora Tirše, 7. juli i dijelu Prvomajske ulice, saopšteno je iz elektrodistribucije Novi Pazar. Meteorolozi za utorak najavljuju pretežno sunčano vrijeme sa porastom dnevne temperature u većini predjela. Minimalna temperatura bit će od 3 do 9 stepeni, maksimalna dnevna od 12 do 18, u Novom Pazaru najviše 13 stepeni.
U Srbiji utorak u većini predela pretežno sunčano i veoma toplo za ovo doba godine, kažu meteorolozi. Ponegde se očekuje i umerena oblačnost. Duvaće umeren do jak, vetar južnih pravaca, minimalna temperatura od 3 do 9, maksimalna dnevna od 12 do 18 stepeni. U Novom Pazaru umereno oblačno sa dosta sunčanih intervala i maksimalnih 13 stepeni. Za stepen niža temperatura biće u Priboju i Prijepolju, a pretežno sunčano očekuje se i u Tutinu sa maksimalnih 9 stepeni. Najsvežije će biti u Sjenici i Novoj Varoši sa maksimalnih 7. Narednih dana meteorolozi najavljuju promenljivo vreme sa smenom sunčanih, kišnih i oblačnih intervala. Temperatura će biti iznad proseka za ovo doba godine. Zahlađenje sa susnežicom i snegom očekuje se krajem nedelje. Informacijama o vremenu u Dnevnik privodimo kraju, no još jednom vas podsjećamo na najvažnije vijesti dana. Stomatološko odjeljenje Novopazarskog doma zdravlja dobilo novu savremenu opremu vrijednu preko milion dinara. Savjet za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti, Savjet za bezbednost i Savjet za međunacionalne odnose grada Novog Pazara zasjedali danas sa ciljem zajedničkog djelovanja na eliminaciji svih oblika nasilja nad ženama. Iako su svi magistralni i regionalni putni pravci prohodni, nadležni podsjećaju da je neophodna upotreba zimske opreme, naročito u višim planinskim predjelima, tokom vikenda očišćene gradske ulice. Upravni odbor fudbalskog kluba Novi Pazar na večerašnjoj skupštini podnio ostavku. Obaveze oko kluba preuzeo grad, budući zainteresovani financijeri kluba mogu se javiti u roku od 15 dana. Meteorolozi za sutra najavljuju pretežno sunčano vrijeme sa porastom dnevne temperature. U Novom Pazaru bit će 13 stepeni. Pratili ste Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Cijenjeni gledalci, najnovije vijesti potražite na našem web portalu www.rtvnp.rs, društvenim mrežama i mobilnim aplikacijama. Hvala za vašu pažnju i povjerenje. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno večer.